Kontrolingu u tvrtki je posao da upozori na sve probleme koji se događaju u poslovanju i da na vrijeme ukaže menadžmentu. No znaju li to i hrvatski menadžeri? Kontroling je izvan hijerarhijska stručna funkcija koja pomaže menadžmentu, ali i svim drugim funkcijama u poduzeću u podizanju efektivnosti i efikasnosti poslovanja. Kontroling to čini na način da brojne kvantitativne i kvalitativne podatke izvan i unutar poduzeća pretvara u informacije koje su potrebne za odlučivanje na svim razinama upravljanja, a posebice u vršnom menadžmentu. Uloga kontrolinga u stvaranju društveno odgovornog poslovanja bila je glavna tema 9. nacionalne konferencije o kontrolingu koju je organizirala tvrtka Altius Savitornje. Polaznici konferencije imali su priliku saslušati vodeće stručnjake za kontroling i održivo poslovanje koji su iz vlastitog aspekta govorili o trendovima u kontrolingu te o ulozi tog alata u kreiranju okruženja koje će jamčiti održivi razvoj. Tema je odabrana prije svega zbog situacije koja nam se događa u gospodarstvu, evo kao da smo bili na neki način i proroci. Dakle, tema je vezana za kontroling i održivi razvoj, odnosno društveno odgovorno poslovanje. Ideja je zapravo bila da se posvijesti koliko kontroling može doprinijeti jednoj održivosti, dugoročno dobrom poslovanju i kako može u tome pomoći menadžmentu. Važno je da menadžment i kontroleri imaju dobar odnos jer su njihova suradnja i uvažavanje izuzetno važni. Interes tvrtki za kontrolingom postoji. Međutim, nažalost, uvijek kasno, kao da naprave onaj zadnji korak prema lošem poslovanju i onda zapravo shvate koliko im je kontroling važan. Bilo bi dobro da poduzeća koja su u dobroj kondiciji, koja su u dobrom stanju, koja imaju dobre rezultate, da se u tom trenutku odluče za kontroling kako bi imali vremena prevenirati sve ono što se može dogoditi i u konačnici ostvarivati dugoročno dobre rezultate. Kontrolingu je važno i cjelovito izvještavanje, jer o količini i sadržaju informacija ovisi njihov kredibilitet, imidž i reputacija. Dakle, sa integriranim izvještavom mi povećavamo taj sadržaj informacija koje se više ne odnose samo na financijsko poslovanje, nego isto tako i na razne druge kvantitativne i kvalitativne informacije kojima se onda upotpunje slika o poslovanju konkretnog poduzeća. Ovakav način izvještavanja izuzetno je koristan i mogućim investitorima u kompaniju, ali i dioničarima, kao i izravnim i neizravnim akterima u poslovanju poduzeća.